Sve prisutne goste pozdravio direktor Požarevačke bolnice dr. Srećko Bosić, koji je ovom prilikom istakao da je u prethodnih 5 godina dosta toga urađeno da se unapredi rad bolnice. Nabavljena je nova oprema i ono što je najvažnije, otvorena je nova bolnička zgrada. Kako dr. Bosić ističe, neće se stati na ovome, već je u planu da se završe i preostali spratovi na novoj bolnici. Mi smo kao odgovorna bolnička uprava napravili projekciju razvoja zdravstvene službe na sekundarnom nivou u gradu, u našoj bolnici, i sa tom projekcijom razvoja idemo ka ministarstvu, ka republici, ka međunarodnim organizacijama, ka dobrotvornim fondovima, samo da bi napravili bolje uslove za lečenje građana grada i okruga. Od pre 10 dana, po završetku godišnjih odmora, mi smo ozbiljno krenuli u pribavljanje građevinske dokumentacije za završetak kompletnog objekta. Znači, 3 etaže nove zgrade treba da se privedu nameni. Da to bude stacionar hirurgije, ginekologije i centralni operacioni blok sa 8 operacionih sala. Srbija u poslednjih 30 godina nije dobila ni jednu novu bolnicu. Mi smo rešili da završimo bolnicu. I to možemo, pokazali smo. Završetak nove bolnične zgrade otvara prostor za drugačiju organizaciju zdravstvene službe u našoj ustanovi i za razvoj novih tehnologija, za poboljšanje uslova za lečenje bolesnika. Kad se pojedine službe i odeljenja presele u novu bolničku zgradu, za koju mislim da možemo da završimo za 4-5 godina, to odgovorno tvrdim, jer imamo iskustva i načina kako da to uradimo i mogućnosti. Gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić rekao je da će lokalna samouprava nastaviti da pomaže u zdravstvenu ustanovu, pogotovo kada je u pitanju završetak preostalih spratova na novoj zgradi. Dužan sam da kažem da je gradska uprava, da je grad Požarevac uložio u revitalizaciju novog bloka bolnice u Požarevcu 65 miliona dinara, od čega 21.400.000 trajno, a do 65 miliona je plaćeno sve situacije koje su išle i da je IPA program sa rumunskim partnerom taj novac od statka, znači do 65 miliona, vratio nazad gradu Požarevcu i stavio ga na dalje raspolaganje. Smatram da ovog trenutka mogu slobodno da kažem da mi koji smo sada na funkciji, predsjednik zakonnog organa, predsjednik skupštine gospodin Ivan Spasović, ja kao gradonačelnik sa našim saradnicima, spremni smo da ova sredstva koja su nam vraćena uložimo u aktivnosti zajedno sa Republikom, koja je prevashodno i u obavezi da oprema zdravstvene centre, pogotovo objekte koji su u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, i da nastavimo i da završimo ovaj za nas veoma važan i za građane objekat. Predsjednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović istakao da su zaposleni u bolnici najvrednije ono što ustanova ima i da su prolazili kroz teške periode u svom radu, pogotovo 90. godina prošlog veka, kada su radili bez instrumenata i lekova, ali su spašavali živote građana. Vi, dragi prijatelji, medicinski radnici, koji svoju plemenitu dužnost obavljate u Požarevcu, u Srbiji, ne možete biti prosečni, obični. Svoj rani vek provedite u uslovima rada koji često šokiraju vaše kolege iz inostranstva. Kulminacija je svakako bila poslednja decenija 20. veka, ali priznajmo u odnosu na mnoge evropske države po infrastrukturi i aparaturi u medicini i dalje ste u velikom zaostatku. Ali ne i po znanju, ali ne i po humanosti, brizi, ne i po naporu i žrtvi koju vi i vaše porodice podnosite svakodnevno kako bi pacijenti stekli utisak da su u sigurnim rukama nadomak izlečenja. Ovom prilikom su uručene nagrade medicinskom i nemedicinskom osoblju za doprinos radu ove ustanove, a poveljom su nagrađene ustanove koje su takođe dale svoj doprinos funkcionisanju Požarevačke bolnice.